Ne, zvrtarijske mi morni kërkes. Mi smo zvanishno dobili jedan zahtjev. Me 15.2009, si Ministri Pushtetit Lokal për themelimin e komunës në Reçan. Petok 4.11.2009. Nuk po tham që s'ka pas një proces për para, po... Ne želim da kažem da nije bilo zahtjev od ranije, međutim ovo je procesuirano 2009. Napravili smo i analizu potreba za buduću opštinu Reçane. Da je odgovor na 19 sektora o budućnosti kako bi ova opština, kako bi Reçana bila opština. Možda ovo nije mjesto recimo da se govori o tim stvarima, međutim znači ovaj dokument će se raspravljati i raspravlja se na znači u vladi Kosova. Dhe kjo është përgjegjja e parë që më apeluja ka bu pas kërkesës që kemi marrë nga ju. Ovo je prvi odgovor koji smo dobili od vaših zahtjeva. Në dokumente deri tani të shkruara që u dosadašnjem pismenim dokumentu në paketin adresari u aktisarijom paketu i u zakonodavstvu Kosova konsultativni proces u drugim opštinama započeće nakon što se završi formiranje opština 5+1. Do sada smo formirali 4 i imamo još jednu na sjeveru Kosova. I drugi razlog je, a druga stvar je, nakon dobivenih podataka od popisa stanovništva ćemo i na osnovu toga ići dalji proces. Prilike znamo preliminarno na osnovu podataka od centralne popisne komisije, a nemamo zvanički podatak. To su dvije stvari koje ometaju ministarstvo i vladu kako bi se prešlo na druge korake, sljedeći korak. Vezano za zahtjeve, 12 zahtjeva i zahtjev vaš o formiranju novih opština, tu ću da stanem i možda to za vas će biti neprihvatljivo iz aspekta vremena. Ja znam da i ovdje i na druga mjesta ljudi traže da se to što prije desi. Ja sam ovdje predstavio ono što znate i ono što je napisano. Ima neke stvari koje mi ne možemo promijeniti. Možemo promijeniti zakonodavstvo, ali ne možemo promijeniti aktisarijev paket. I ustav i zakon, i zakoni, znači, bazu imaju aktisarijev paket. Znači, danas ne možemo tačno odrediti vrijeme za konsultacije o formiranju novih opština. Da bi kazali tačno vrijeme, moramo da imamo još dva datuma važna. Na Mitrovici ne vjerujete? U sjevernoj Mitrovici, odnosno u novoj opštini u Mitrovici, biti započeti izbori i kada ćemo imati rezultate od popisa stanovništva. Neformalni proces o formiranju novih opština je započeo, zato što je zamjenik premijera ovdje i ministar.